Od 1. januara 2010. godine u Srbiji će pravosuđe biti organizovano po novom sistemu koji predviđa zakon o uređivanju sudova. Na promociji nove mreže sudova u Srbiji rečeno je da je cilj reforme pravosuđa uspostavljanje efikasnog sudstva i vraćanje poverenja građana. Iako je u toku procedura opšteg izbora sudija, u Visokom savetu sudstva kažu da će svi procesi teći normalno do uspostavljanja nove mreže sudova. Na oglas za izbor sudija prijavilo se nešto više od 5000 kandidata. Mogu da vas obavestim da se na oglas za izbor sudija prijavilo 5050 kandidata. U postupku ocene blagovremenosti i urednosti prijava ocenjeno je da je 4800 nesporno, od tog broja 2377 prijava podneto je od strane sudija, 740 od strane sudija za prekršaje i 230 od strane advokata, a preostali broj su sudijski pomoćnici i lica iz raznih drugih struktura. Prema tome, trenutno se bavimo i juče smo imali sednicu utvrđivanjem nekih drugih postupaka i radnji koje ćemo preduzeti, a što se tiče prijava, prvo ćemo se pozabaviti da ocenimo one prijave koje nisu potpune, onako kako je to bilo u oglasu objavljeno na osnovu kriterijuma koje je utvrdio Visoki savet sudstva. U savjetu navode da će izbor sudija biti okončan do zakonom predviđenog roka 1. decembra. Novom mrežom pravosudnih organa 138 opštinskih sudova biće reorganizovano u 34 osnovna, a organi za prekršaje biće reorganizovani u 44 suda za prekršaje, koji će činiti deo sudske vlasti. Biće formirano 26 viših sudova, 16 privrednih i 4 apelacijena suda u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu, na koje će preći deo nadležnosti okružnih sudova. U istoj zgradi u Nemanjinoj ulici, broj 9 u Beogradu, radit će Vrhovni kasacioni sud, Apelacioni privredni apelacioni i Upravni sud. Ministarka pravde Snežana Malović poručuje da je cilj reformi u pravosuđu da na kraju njenog mandata građani Srbije sudstvo doživljavaju kao časno i nezavisno. Ministarstvo pravde inače ima manji broj zaposlenih nego što je to dozvoljeno aktom o sistematizaciji, shodno odluci vlade i nastojenju da se ide ka racionalizaciji, vodit ćemo računa i o tome. Ono što sam više puta iznala u javnosti je činjenica da je državnoj administraciji potrebna jedna strukturna analiza, znači da se za svako radno mesto opredeli da li je ono potrebno, da li je svaki čovek daje dovoljan doprinos u odnosu na posao koji obavlja. Ali reći ću vam da u odnosu na broj zaposlenih u pravosuđu, podsjetit ću vas da je krajem 2007. godine dat socijalni program, da je 1200 zaposlenih prihvatilo taj socijalni program i otišlo iz pravosuđa. Nisu se popunjavala njihova radna mesta jer Ministarstvo pravde daje saglasnost za to, tako da smo o tome pažljivo vodili računa, a s obzirom da je u pitanju uspostavljanje nove organizacije pravosudnih organa, na osnovu broja sudija određuje se broj zaposlenih. Ministarstvo pravde je donelo pravilnik o kriterijumima za broj zaposlenih, trenutno je u toku izrada privremenih sistematizacija. Imali smo razgovor i sa sindikatom u pravosuđu i ja ću vam reći da će početkom sledeće godine u odnosu na broj zaposlenih u pravosuđu biti 2000 ljudi manje. Opet ponavljam, na osnovu strukturne analize koja je izvršena. Prema rečima ministarke Malović, Ministarstvo pravde ima manje broj zaposlenih nego što je to dozvoljeno aktom o sistematizaciji, ali će shodno odluci vlade broj zaposlenih biti smanjen.